Poštovani gledalci, pratite Dnevnik za utorak 3. novembar, a ovo su najvažniji naslovi za danas. Na ekonomiji poljoprivredne škole, prema rečima rukovodioca Arpada Fenjvešija, zaključit će još jednu uspešnu godinu. U subotu je u Art galeriji u Bačkoj Topoli otvorena izložba grafika Lutajući otisak i održana je prezentacija štampanja grafičkog otiska. Košarkaši Topole ostvarili su značajnu pobedu u susretu sa ekipom Sveti Đorđe u subotu pred svojom publikom. U Srbiji će, prema najavi prognostičara, i narednih dana jutra biti hladna i maglovita, tokom dana pretežno sunčano vreme. Uz dobre proizvodne rezultate na ekonomiji poljoprivredne škole sa nestrpljenjem očekuju zvanično otvaranje najsavremenijeg veterinarskog kabineta. Više u prilogu koleginice Snežane Radovanović-Petrović. Na parcelama ekonomije poljoprivredne škole ova proizvodna godina u uzgoju pšenice, soje i kukuruza ostaće zabeležena kao dobra. Istovremeno, ceo period od početka godine odlikuje velika dinamika aktivnosti kojima se praktično finalizuju i višegodišnje nastojanja stalnog unapređenja uslova praktične nastave za đake, saznajemo od rukovodioca Arpada Fenjvešija. Imali smo jednu veoma uspešnu ratarsku godinu, gde suncokret je ostvarilo rekordan prinos, nešto malo je podbacila soja, znajući da ova suša ovoj kulturi najmanje pogoduje, i veoma možemo sad već podvući crtu i ispod kukuruza, koji je dao jedan veoma solidan rod koji zadovoljava sve naše potrebe, čak i su bile neke određene količine koje smo mogli realizovati na tržištu. Što se tiče našeg razvoja uslova obrazovanja na školskoj ekonomiji, posle dugog perioda našeg truda da za jednu elitnu granu naše škole, to jest za veterinarske tehničare, obezbedimo bolje uslove vežbi, bolje uslove praktične nastave, uspeli smo da izgradimo jedan veterinarski kabinet uz pomoć Mađarske države, uz pomoć Nacionalnog saveta, nešto sa svojim sredstvima, i mogu da kažem da možda jedna najmodernija kabinet u zemlji će biti sljedećeg mjeseca predat, baš što se tiče srednjih škola. Nadam se da ćemo se onda vidjeti, pa će se te i vi uveriti. Pored toga, neprekidno radimo na obnavljanju mehanizacije. Jedan teški traktor je kupljen nov posle dugog niza godine, tako da možda čak i naš rad od prethodnih godina se realizovao u ovoj godini, pa se čini da malo veći korak smo napravili nego inače. Podsjetit ćemo da je početak novembra na ekonomiji obeležio i početak prodaje sadnica iz oglednog rasadnika. Zainteresovani mogu po pristupačnim cenama da obezbede kvalitetne sadnice većeg broja lišćara i četinara. Prošlog mjeseca je usvojen zakon o izmenama i dopunama zakona o turizmu. Između ostalog, nova rješenja predviđaju decentralizaciju nadležnosti inspekcijskog nadzora na jedinice lokalne samouprave i mogućnost da inspekcije mogu u buduće da kontrolišu rad u privatnom sektoru, ispunjenost minimalnih tehničkih uslova u privatnom sektoru i seoskim domaćinstvima, kao i naplatu boravišne takse. Također, izmene predviđaju i utvrđenje prekršajnog naloga za fizička i pravna lica. Donošenjem novog zakona o turizmu stupila je na snagu i novina vezana za licenciranje turističkih vodiča, tako da će u buduće troškove polaganja stručnog ispita za turističkog vodiča snositi lice koje polaže ispit. U toku su aktivnosti na izradi novog pravilnika u vezi sa programom, načinom i uslovima polaganja stručnog ispita i visinom takse za polaganje stručnog ispita, a čije se donošenje planira za ovaj mjesec.
Kompletno obaveštenje se nalazi na sajtu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, gde će biti objavljen i sam tekst konkursa. Za ljubljenice grafike, ali i znatiželjci koji su hteli da nauče nešto više o ovom vidu umetničkog izražavanja, okupili su se u subotu na izložbi i radionici koja nosi naziv Lutajući otisak. Detalje donosimo u prilogu koleginice Snežane Radovanović-Petrović. U subotu je u Art Galeriji u Bačkoj Topoli otvorena izložba grafika Lutajući otisak i prezentacija štampanja grafičkog otiska. Projekat koji je do sada gostovao u više gradova se realizuje sa ciljem promocije, afirmacije, edukacije i usmeravanja prema trajnim vrednostima u stvaralaštvu i približavanje umetničke grafike što širem krugu zainteresovanih. Na zadatku promocije i prezentacija ovog vida stvaralaštva okupljeno je 15 umetnika u Bačkoj Topoli. Projekat je predstavio njegov nosilac, redovni profesor Akademije umetnosti u Novom Sadu, grafičar Radovan Jandrić. Ceo projekat Lutajući otisak se sadrži iz našeg gostovanja po gradovima Vojvodine. Mi smo obišli od Subotice, Pančeva, Zrenjanina, Kikinde, Novog Sada. Sad je izložba bila u Beogradu, u Direrova, to verovatno svi znate, pa su nas pozvali da i tamo, pored velikog Direra, smo štampali isto kao što ću pored vas, tako da imali smo veliku privilegiju. A cijel ovaj projekat je pravljen tako da traje, znači on se neće završiti ni sa Bačkom Topolom, on će nastaviti i dalje da traje. Projekat se sadrži iz naše prezentacije štampe, umetničke grafike, da vidite kako, na koji način nastaje umetnička grafika, i da jednostavno znate da grafika nije crtanje grafitnom olovkom, da je to jedan dug, divan, mukotrpan proces. Mi smo velike zaljubljenice svega toga i ovako kako mi štampamo, radili su i svi veliki stari majstori. Znači, ovo su tehnike kojim su radili svi veliki stari majstori. To je ručno štampana umetnička grafika. Grafičke tehnike prezentovali su u Bačkoj Topoli Leonija Milisavljević, Miloš Stanojev, Aleksandar Botić i Radovan Jandrić. Po tradiciji domaćinu postavke u vlasništvo će ostati radovi sa ovog skupa, a izložba postavke publici predstavlja ostvarenja nastala tokom dosadašnjeg rada u Lutajućem otisku. Sa zahlađenjem u jesen, a naročito zimi, dolazi do niza problema ne samo zbog snabdevanja ogrevom, već i zbog opasnosti koje mogu nastati zbog neredovnog održavanja dimnjaka. Iskustva su pokazala da je dimnjak najbolje očistiti pre i na kraju grejne sezone. U Bačkoj Topoli dimnjičarska služba funkcioniše pri javnom preduzeću Komgrad, koji vrši evidenciju onih koji su zainteresovani za ovu vrstu usluge. Cene se kreću u zavisnosti od vrste dimnjaka, od 1000 do 2000 dinara, a oni kojima je ova usluga potrebna mogu se javiti putem telefona 712-510. Podsećamo sve vozače u Srbiji da je prema pravilniku o podeli motornih i priključnih vozila i tehničkim uslovima do 1. aprila obavezno korišćenje zimske opreme za vozila. Kako, prema propisima, ne biste platili kaznu od 3000 dinara u slučaju da na kolovozu ima snijega, leda ili poledice, na vozilu moraju biti sva 4 zimska pneumatika sa najmanje 4 mm dubokim šarama na gazećem sloju. Kada je kolovoz suv, saobraćajni policajac prema propisu neće naplatiti kaznu, ali ako prilikom kontrole van grada ustanovi da u prtljažniku vozila nema lanaca za sneg, tada će morati da se plati kazna od 3000 dinara. U gradu vas zbog neposjedovanja lanaca u prtljažniku od 1. novembra do 1. aprila neće sankcionisati. Novčane kazne za nepoštovanje odredbi iznose od 6000 do 20000 dinara, a ukoliko u zimskim uslovima bez opreme izazovete saobraćaj i na nesreću, kazna može biti ne samo novčana od 10 do 40 hiljada dinara, već i zatvorska do 45 dana. Akcije dobrovoljnog davanja krvi nastavljaju se i tokom ovog meseca, za kada ih je planirano 8, a do kraja godine ukupno 12. Prva će biti održana u Bačkoj Topoli 5. a za drugu grupu davalaca 12. novembra. Dobrovoljni davaoci će 13. novembra na okupu biti i u Bajši kao i u Gunarošu. Za treću grupu dobrovoljaca u Bačkoj Topoli akcija je predviđena za 19. Meštani Krivaje mogu se odazvati 23. novembra, a srednjoškolci se u prostorijama opštine
medicinske organizacije Crvenog krsta očekuju 25. Poslednja novembarska akcija zakazana je za 26. kada će u njoj učestvovati četvrta grupa dobrovoljnih davalaca krvi u Bačkoj Topoli. Tokom protekle nedelje na području delovanja policijske uprave u Subotici zabeleženo je 12 saobraćajnih nesreća. Tri osobe su u tom prilikom zadobile teške telesne povrede, a njih osmoro je lakše povređeno. U istom periodu pripadnici odeljenja za vanredne situacije imali su 10 intervencija. Dom kulture iz Bačke Topole u slučaju dovoljnog broja prijavljenih organizuje odlazak na koncert Zdravka Čolića koji će se u Novom Sadu držati 26. decembra. Zainteresovani više informacija mogu dobiti lično u Domu kulture kao i putem telefona 713-515. Zbog planiranih radova na elektromreži, struje neće biti sutra od 8 do 16 časova u Gunarošu, Bogarošu, Pobedi, Svetićevu, Kavilu, Mileševu, Drljanu, Bagremovu i Poljanici. Struje neće biti ni 5. novembra od 8 do 12 sati na Pobedi. Od 12 do 16 časova bez struje će biti stanovnici Bogaroša kod Gunaroša. Prelazimo i na pregled najvažnijih sportskih dešavanja. U 12. kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri TSC-a izgubili su meč u Senti protiv Sente rezultatom 2:1. Bačkotopolski tim je sada sedmi na tabeli, a u narednom kolu gostiće Radnički iz Nove Pazove. Meč se igra na gradskom stadionu i počeće u 13 časova. A košarkaši Topole ostvarili su značajnu pobedu u susretu sa ekipom Sveti Đorđe u subotu pred svojom publikom, pa su nizom od 4 pobede trenutno drugi na prvenstvenoj tabeli. Ono što je bitno izdvojiti za prethodni vikend jeste sve pobede i jedan poraz svih selekcija košarkaš kluba Topola. Što se tiče seniora, bili ste prisutni, videli ste jedna zaista neizvesna i uzbudljiva utakmica protiv ekipe Svetog Đorđa iz Žitišta. Rezultat 81-77. Krajnja završnica se rešavala slobodnim bacanjima. Puna sala, lepo navijanje, lepa atmosfera koja vlada u klubu i oko kluba i mislim da sav ovaj rezultat koji je trenutan je odraz te dobre atmosfere. Moram da napomenem da je košarkaški klub Topola posle dužeg vremena u samom vrhu, to jest drugi smo odmah posle Futoga i posle prvog kola, posle domaćinstva protiv prvoplasirane ekipe Futoga koja nas je zaista nadigrala, mi smo ušli u seriju od 4 pobede. Ostvarili smo zaista jedan velik uspeh i nadam se da će Topola na kraju biti među prvih 5 ekipa, što je bio jedan od, ne mogu da kažem uslova, ali ciljeva u ovom sezonu. Što se tiče narednog kola, gostujemo zaista nezgodnoj ekipi Akademika u Srbobranu. Idemo opušteni, trudit ćemo se da pružimo zaista partije koje pružamo u posljednje vreme i nadam se pozitivnom rezultatu. Ako i izgubimo, nije tragedija. Ono što smo do sad ostvarili pokriće ako bude slučajno poraz. Što se tiče mlađih selekcija, oni su tokom vikenda odigrali dosta utakmica, što u Ligi Košarkaškog saveza Vojvodine, što u Panonskoj ligi. Zabeležene su pobede, sem Pionira koji su izgubili malim rezultatom od 5 razlike, ali ono što je bitno i što vredi napomenuti jeste da i te mlađe kategorije igraju sjajno, da je sve više dece u našem klubu i svi oni koji su zainteresovani mogu da se upišu u školu košarke košarkaškog kluba Topola. Primamo i devojčice, to je novina od ove sezone i zaista ih imamo 30 sveukupno ovih početnika. Tako da svi oni koji žele da se bave košarkom, koji vole sport, vole košarku, mogu slobodno da se jave u naš klub, mi ćemo ih rado primiti. Košarkašice Topolčanke ostvarile su također još jednu pobedu na gostujućem terenu. Staroj Pazovi su porazile istoimenu ekipu rezultatom 56-77 u 5. kolu druge lige Srbije. Topolčanka je sada sedma na tabeli sa 2 utakmice manje. U narednom kolu gostit će Srbobran. Utakmica se igra u petak 6. novembra sa početkom u 20:30, a vodit će sudijski par Hinić-Grković.
Sedmo otvoreno prvenstvo Bačke Topole u šahu za 2015. godinu počeće 23. novembra i trajeće do 11. decembra. Početak takmičenja odvijeće se u prostorijama Crvenog krsta od 17:30, a redovna kola na programu će biti ponedjeljkom, sredom i petkom od 18 sati. Rezultati će biti objavljeni na zvaničnim web sajtovima. I na kraju dnevnika najava prognostičara Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. I narednih dana jutra će biti hladna, mestimično maglovita, a magla će se ponegde po kotlinama i u nižim predelima zadržati i duže tokom dana. Maksimalna dnevna temperatura vazduha iznosit će nešto iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine i pretežno će iznositi oko 15 stepeni. Od četvrtka nešto hladnije vreme, naročito u mestima sa dužim zadržavanjem magle. Zadržava se period sa povoljnim uticajem biometeorološke situacije na većinu hronično obolelih. Izvesne tegobe mogu imati kardiovaskularni bolesnici, a u područjima sa maglom oprez se savjetuje s matičarima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i poremećaja sna. Bio je ovo dnevnik kablovske televizije Express Channel. Više o ovim i drugim temama potražite na sajtu www.radioregije.ko.rs ili na društvenoj mreži Facebook. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.